U Popovačkoj školi igrao se šah, a u očekivanju učesnika sportske zime iz Stubice dogovoren je sistem igre svako sa svakim u pet kola, da niko ne bi ostao uskraćen bez obzira na broj takmičara. Počeli smo u Potocu, zatim u Sikirici, danas u Popovcu, očekujemo dobar odziv u Donjoj Mutnici, deca su zainteresovana, takmiči su u pojedinačnoj konkurenciji, sistem takmičenja određujemo na licu mesta u zavisnosti od broja prijavljenih i od starostne strukture učesnika. Pobednici će biti nagrađeni medaljama, majicama. Da li je šah dovoljno popularizovan u školama? Pa, može se reći da jeste. Ipak postoji dobra aktivnost postojećih šahovskih klubova u gradu. Škole su prihvatili inicijativu, tako da je šah uključen u okviru manifestacije sportskog leta, koja je sada u sportskoj zimi. Deca se interesuju. Ovo je značajno zbog toga što se deci predočavaju mogućnosti za bavljanje šahom u gradu, pošto zato na selu nema možda dovoljno mogućnosti za bavljanje šahom. Svi zainteresovani mogu da se uključe uveć u rad postojećih klubova. Postoji razvijenata sistem takmičenja kroz akciju šah u škole, kroz kadetska, regionalna takmičenja, republička. Naša škola, što se tiče dece naše škole, mogu da kažem da su veoma zainteresovani za sve sportove koje su ponuđeni u okviru manifestacije sportske zime i sportskog leta, tako da svakog dana, od ponedeljka evo do danas, do četvrtka, veliki broj učenika iz svih područja naše škola dolazi i rado se takmiči. Najmlađi šahisti u Popovcu idu u treći razred, dvojica najstarijih su osmaci. Iako sasvim različit od drugih sportova, šah istrajno regrutuje zainteresovane đake koji su u Popovačkoj školi podstaknuti da svakog dana se vrate do biblioteke u kojoj su postavljene table i da odigraju neku partiju.